S estrade se bacamo u svemir. Velike prirodne katastrofe i nagle prirodne promjene oko nas imaju svoj razlog. Nibiru ili Planet X gotovo je nemoguće vidjeti teleskopom, ali navodno će kroz nekoliko tjedana izazvati kaos na Zemlji. Ida Balen i Dario Todorović pronašli su ljude koji upozoravaju da ovo nije samo još jedna od teorija o smaku svijeta. Ovo su katastrofe kakve svijet gotovo nikad nije vidio. Potres u Japanu bio je samo jedan u nizu kataklizmi. A ovo je krivac, barem prema tvrdnjama tisuća ljudi diljem svijeta. Nibiru ili Planet X u sunčev sustav ulazi svakih 3657 godina. Utjecaj njegova magnetnog polja već se osjeti, a blogovi koji pišu o tome u posljednjih su godinu dana jedni od najposjećenijih na internetu. Potresi koji su se nekada u našim medijima od 5-6 Richtera javljali kao ozbiljni, sada je to svaki dan i uopće niko na to ne trza. Ne samo to, nego vulkani, rupe se javljaju, pukotine. Kulminacija ogromnog utjecaja na Zemlju bit će pomicanje zemljine osi u trenutku kad će Nibiru navodno biti najbliže našem planetu 26. rujna. To bi moglo izazvati tsunami kakvog još nismo doživjeli. Ljudi su čuli za datum 21.12.2012. godine i svi pričaju nekakvom smaku svijetu. To ima blage veze s mozgom. 21.12.2012. godine je datum kada će Nibiru izaći iz sunčevog sistema. Znači, to je početak jednog novog doba. Nibiru je već bio ovdje prije više od 3.500 godina. Tragovi o njemu su zapisani i na sumerskim pločicama. U znanstvenim se krugovima o tom fenomenu raspravljalo, a tada je naglo stalo. 1973. godine znači je počelo masovno zataškavanje oko Nibiru. I onda su se počela graditi podzemna skloništa sustavno na crnim fondovima, koji su mogli primiti određen broj ljudi koji bi bili uzeti za spas. Ali ljudi koji nisu na toj listi ne čekaju, već se organiziraju grupe za preživljavanje koje postoji u Hrvatskoj. Mnogi ljudi to shvaćaju ozbiljno i rade nešto i to nije tajna i te grupe su apsolutno otvorene za sve koji žele pristupiti, ali se radi o tome da ljudi ne vjeruju jer se naš planet općenito smatra sigurnim. Mi jednostavno živimo 5 minuta prije 3 sata kad završava radno vrijeme i s tim se ljudi moraju pomiriti. Pomiriti se ili se pomiriti s time da je internet prepun teško dokazivih priča o smaku svijeta, o kojima, da je barem jedna istinita, više i onako ne bi mogli čitati. Donekle sličnu tematiku naše prethodne priče ima i film Planet Majmuna Postanak, koji danas dolazi u hrvatska kina. James Franco i Frida Pinto glavni su junaci novog znanstveno-fantastičnog hita koji vas čeka u našoj redovitoj rubrici Vrijeme za kino.